Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović u intervju za List Danas izjavio je da je primer pritiska republičke vlasti na lokalne samouprave očigledan u gradu Šapcu, gde su u posljednjih 5 nedelja policija i inspekcije okupirale grad, vršeći pritisak na gradsku upravu, privrednike i građane. Zelenović je istakao da svako treba da radi svoj posao, ali da je očigledno da ovo nije stvar redovnog postupanja, nego politički projekat. U posljednjih 5 nedelja novosadska policija blokirala je rad gradske uprave sa jasnim političkim zadatkom da moje saradnike i mene pretvore u kriminalce. Zamislite da su pojedincima pretili na fašisoidan način. Priznaj ili ideš u zatvor. Obrazovali smo službu koja će zabeležiti svaku zloupotrebu vlasti u Srbiji i obavestiti sve međunarodne institucije. Neshvatljivo je da se posle izbora menja izborna volja građana. Međutim, u toku samih izbora, a oni su ovdje stalni, građani su izloženi raznim pretnjama, ucenama, gubitkom posla, ali i naprednjačkim ekipama koje krstare na terenu u zatamljenim džipovima. Građani glasaju pod pritiskom, fotografišu svoj glasački listić, obavezni su kapilanim glasovima, uključene su sve koruptivne metode. Još pogubnije je da se posle izbora menja volja građana, da se raznim pretnjama, kao i potkupljivanjima, prekraja i dobija naprednjačka većina. Mi u Šapcu imamo stabilnu većinu, ali bilo je pokušaja da se pojedini odbornici potkupe. To ne da im nije pošlo za rukom, već obrnuto, njih napuštaju. Do sada je odbornički klub Srpske napredne stranke napustilo 6 odbornika. O tome ćemo da svedočimo u Strasburu, kroz šta sve prolazimo i šta nam se dešava, izjavio je gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović u razgovoru za Danas.